Poštovani gledaoci, u današnjoj redakciji govorimo o obrazovanju u Bosni i Hercegovini. Do kojeg stupnja se razvilo ili se nije razvilo obrazovanje u Bosni i Hercegovini? Šta je sa segregacijom u školama? Šta je sa nastavnim planovima i programima u Bosni i Hercegovini? I da li će ikada biti usaglašeni na državnom nivou? Šta je sa univerzitetima u Bosni i Hercegovini i sa provođenjem bolonjskog procesa? O svemu tome govorimo sa federalnim ministrom obrazovanja i nauke, gospodinom Damirom Ašićem. Ministre, za početak, za one koji ne znaju, mi smo se dogovorili za ovaj intervju preko Twittera. Koliko vama društvene mreže zaista pomažu u vašem poslu? Meni je pomogla ta društvena mreža da se dogovorim sa vama i zaista je bilo lako. Pa znate šta, ja nekako, s obzirom da pripadam toj nekoj generaciji koja, uslovno rečeno, koristi možda malo više nego starije generacije, generalno, informatiku i sve ono što ona nudi, samim tim i društvene mreže. Ja sam prilično aktivan na Facebooku, a u posljednje vrijeme i na Twitteru. Iako sam Twitter nalog otvorio još 2009. godine, ali u Bosni i Hercegovini tada bukvalno je, ne znam da li je bilo nekoliko registrovanih akaunta i sve se svodilo na inostranstvo i tada u tom trenutku nisam vidio baš pretjeranu svrhu svog angažmana na Twitteru. I do početka ove godine bio sam primarno orijentisan na Facebook, LinkedIn i neke druge mreže. Međutim, s obzirom da je Twitter počeo dobijati zamaha i u Bosni i Hercegovini, s obzirom da se jedna prilično, onako rekao bih, fina, uslovno rečeno kvalitetna ekipa, bez obzira da li su pozicija, opozicija, desničari, ljevičari, novinari, političari, kulturnjaci i tako dalje, obični građani. Obrazovanje u Bosni i Hercegovini, vaše mišljenje, razradit ćemo malo po temama kasnije, ali trenutno na kojem je stupnju i šta je to još preostalo ministarstvo, evo recimo do kraja ove godine koji su planovi? Prvo da vam kažem, obrazovni sistem kao i država Bosne i Hercegovine je jako složen. Ja često kažem da svi se žale, ne znam, na Dayton. Iskreno da vam kažem, u Federaciji BiH puno veći problem je Washington. I Washingtonski sporazum koji je napravio Federaciju takvu kako je napravio, koji je u toj mjeri decentralizirao ne samo teritoriju unutar Federacije, nego i nadležnosti koje praktično je bilo nemoguće decentralizirati. I sada se evo ispostavlja nakon evo koliko 17-18 godina ispostavlja se da su to bila loša rješenja i rješenja koja dugoročno ne mogu funkcionisati. Obrazovni sistem je u potpunosti rasparčan, isjeckan, i ne samo obrazovni sistem, i zdravstvo, i policija, i mnoge druge stvari koje bi trebale koliko toliko biti centralizirane, ako ništa barem u odnosu na zakonodavstvo, legislativu koliko i rješenja. Koliko je moguće da će se ubrzo desiti upravo ta centralizacija i na državnom nivou opet u domenu obrazovanja? Potpuno je, čak u konačnici, nije bitno ko će implementirati ono što je definisano kroz zakone, podzakonske akte i sve ostalo što se tiče legislative. Puno je bitnije da ta legislativa bude zajednička. Puno je bitnije da imamo zajednička pravila. Da nemamo potpuno različita rješenja od kantona do kantona. Kantona je 10 u federaciji. Ja se iskreno nadam, ova posljednja inicijativa koja je pokrenuta od strane američke ambasade, vlade Sjedinjenih Američkih Država i ambasadora Muna, koji nažalost odlazi, i ove ekspertne grupe, ako ništa, u velikoj mjeri su ukazali na dio ili većinu problema koje mi danas u federaciji imamo, između ostalog i na obrazovanju. Oni su čak u svojim preporukama, pogotovo kada je u pitanju visoko obrazovanje, nauka, predvidjeli da to bude podijeljena nadležnost federacije i kantona. Danas, nažalost, situacija je takva da su svaki od kantona u potpunosti suvereni, samostalni i u potpunosti nadležni nad proces kompletan i odgojno-obrazovni od predškolskog, osnovnog, srednjeg, visokog i nauke. Tako da mi, nažalost, danas imamo samo koordinativnu ulogu koja je definisana zakonom vlade i vladinim ministarstvima i praktično mi tu koordinativnu ulogu ostvarujemo samo sa onim kantonima koji se na dobrovoljnoj osnovi žele koordinirati i u mjeri u kojoj to žele. Koji kantoni se ne žele koordinirati? Pa ja bih rekao da, ja bih postavio drugačije, ja bih rekao da trenutno mi imamo prilično dobru saradnju, odnosno saradnju u potpunosti sa 6 kantona koji sudjeluju u radu koordinacije ministara obrazovanja i nauke u Federaciji BiH koja je formirana mjesec dana nakon početka našeg, odnosno mog mandata. I sa ostala 4 kantona imamo saradnju, ali ne na nivou kao sa ovih 6. Tako da različite projekte, neki projekti se implementiraju u potpunosti na području cijele Federacije BiH. Ima projekata u kojima jednostavno ova 4 ministarstva iz
njima poznatih razloga ne žele da učestvuju. Ali ono što mogu reći, evo konkretno za ovu godinu, što je jako bitno, svi 10 kantona po prvi puta će učestvovati i prihvatili su naš projekat koji smo obezbijedili 600.000 konvertibilnih maraka za najugroženiju djecu i djecu u stanju socijalne potrebe i djecu koja dolaze iz, nažalost, takvih porodica, praktično sa područja cijele federacije BiH. Osigurali smo 600.000 konvertibilnih maraka koji će u narednih nekoliko dana biti distribuirana po dogovorenoj kvoti sa svih 10 kantonalnih ministarstava i pokušat ćemo, ono što se kaže, bar za 9-godišnje osnovno obrazovanje, koje je zakonom okvirnim na nivou BiH propisano kao obavezno, da barem olakšamo onima kojima je najteže. Mi smo prošle godine imali sličan projekat, također pokrenut od Federalnog ministarstva obrazovanja i nauke, a ticao se nabavke besplatnih udžbenika za prvačiće. Prošle godine smo realizirali taj program, ali smo uvidjeli da bi bilo puno pravednije, poštenije i ispravnije da to budu ipak u ovoj fazi kada nemamo sredstva za sve razrede i svu djecu i sve udžbenike, barem da budu oni za onu djecu koji su u dosta težoj situaciji nego ostali. I opredijelili smo se da ipak to bude za svi 9 razreda i da bude za djecu u stanju socijalne potrebe, jer dozvolit ćete, isto kao što ima i roditelja koji nažalost ne mogu obezbijeti ni ona osnovna sredstva za savladavanje nastavnog procesa, ima i onih roditelja koji to mogu. I onda ne bi bilo pravedno da dobiju i oni koji objektivno sami mogu platiti. Konkretno, ja imam sina od 6 godina koji će sada krenuti u prvi razred i nije u redu da on dobije besplatan udžbenik, a ima još takvih roditelja dosta, isto kao što ima i dosta onih koji nažalost ne mogu platiti. Onda smo se opredijeli ipak da to budu u ovoj fazi učenici koji su u stanju socijalne potrebe. I odmah da vam kažem, ovo je prvi korak. Naša vizija i misija koju, nadam se, ako ne uspijemo u ovom mandatu završiti, onda to treba biti trajno opredjeljenje svih nas, je da udžbenici za 9-godišnju osnovnu školu budu besplatni za sve. Jer ako je država nešto propisala da bude obavezno, onda država treba, bilo bi logično, da obezbijedi ono što je minimum i što je najmanje, što je potrebno da se savlada to što je propisano da je obavezno. I spomenuo bih drugi jako bitan projekat koji smo također ove godine zaokružili na području cijele Federacije Bosne i Hercegovine, za područje svih praktično 10 kantonalnih ministarstava, a to je proces koji se tiče poboljšanja uslova rada odgojno-obrazovnih ustanova u Federaciji BiH i taj iznos blizu je 1 miliona. U njemu će učestvovati sva kantonalna ministarstva, svi kantoni. Oni su već definisali svoje prioritetne projekte i mi ćemo na osnovu njihovih listi prioritetnih projekata podržati u iznosima do 35.000 konvertibilnih maraka tamo gdje je najpotrebnije i gdje je najugroženije kada je u pitanju stanje i objekata u kojima se izvodi nastavno-odgojni proces. Spomenuli ste udžbenike. Kakva je kvaliteta udžbenika i koliko sada ministarstvo radi na tome? Ministarstvo to radi zajedno sa kantonalnim ministarstvima i radi kroz koordinaciju ministara obrazovanja i nauke u Federaciji. Kako je ta koordinacija? Ima li neki dogovor sada? Apsolutno, sad vam kažem. Koordinacija praktično vodi, u kojoj sam ja jedan od 7 ravnopravnih članova te koordinacije i predsjedavajući kao federalni ministar, ali sve do sada što smo radili, radilo se konsenzusom, ni po jednoj jedinoj tačci pitanju nije bilo preglasavanja. I jedno od pitanja kojima se mi bavimo je, i to dobrim dijelom, upravo udžbenička politika i nastavni planovi i programi za 9-godišnju osnovnu školu. Mi smo praktično za područje ovih 6 kantona imamo zajednički odobreni spisak udžbenika koji upotrebi. Trenutno već radimo negdje preko godinu i pol dana na inoviranju revizije nastavnog plana i programa za 9-godišnju osnovnu školu, jer on je napravljen 2003. godine i praktično od tada nije uopće biran. On je napravljen pred uvođenje 9-godišnje osnovne škole i u toku izvođenja nastavnog odgojnog procesa uočeno je zaista dosta nedostataka, nepovezanosti, jer taj proces je išao malo brzo, malo nespremno, vezano za prenos od 8-godišnjeg na 9-godišnju osnovnu školu i nisam baš siguran da je postigao sve one efekte koje su očekivali. Sada je pravo vrijeme i praktično od početka mandata počeli smo raditi na tome i mogu reći da smo sada već u finalnoj fazi. Formirano je 20, da tako kažem, timova
ekspertni koji svaki od predmeta analiziraju od prvog do devetog razreda i mi smo se fokusirali na ono što je danas trend u svijetu, a to je izrada kurikuluma, a ne sveobuhvatnog opširnog nastavnog plana i programa koji će imati, koji je imao 700-800 stranica, nego kurikuluma koji će biti prije svega fokusiran na ishodišta znanja i učenja, odnosno na to šta dijete nakon završenog prvog, drugog, trećeg do devetog razreda i nakon završenog devetogodišnjeg osnovnog obrazovanja treba da zna, a ne spisak faktografije koja treba da mu se ispredaje. Tako da fokusirali smo se na to i mislim da će to zapravo biti najveća reforma u svemu ovome. Kad su pitanje udžbenici, ja zaista moram reći, ja mislim da se još može postići. U velikoj mjeri smo to postigli, smanjenje cijena udžbenika, pogotovo za deveti razred osnovne škole gdje je primijenjeno novo pravilo jedan predmet, jedan razred, jedan udžbenik i praktično na području Federacije BiH gdje se izvodi nastava po nastavnom planu i programu Federacije BiH imamo za deveti razred jedan udžbenik. Mi nismo raspisivali druge konkurse upravo zbog toga jer bi bilo samo dodatni udar na budžet i djece i roditelja i porodica dok se ne završi revizija, odnosno izrada novog kurikuluma. Nakon izrade tog kurikuluma ićemo u raspisivanje novih konkursa i imat ćemo nove udžbenike koji će biti u skladu s onim što je promijenjeno. Ja moram reći da sam ja relativno zadovoljan našim udžbenicima u Federaciji BiH, čak i bez obzira pojavljivale su u prošlosti različite greške, štamparske, ovakve i onakve, bez obzira na sve to, udžbenici su prilično kvalitetni i to je lako uvidjeti ako samo uporedite iz regije, pa čak iz drugog entiteta, isti udžbenik za isti razred, jedan i drugi, vrlo je vidljiva razlika i mislim da je dosta napretka tu urađeno, ali pazite, to je materija koja nikad neće biti idealna i mi treba da stremimo tome idealnom i da unosimo inovacije i promjene, a sve u svrhu toga da imamo što kvalitetnije obrazovanu djecu i što spremniju, konkurentniju za sve ono što će ih u budućnosti čekati. Nije to sve ni na vama, mislim, profesori su tu u školi. Ne, apsolutno, bez obzira što mi nismo nadležni na to, mi koordiniramo taj proces i zaista želimo da iz godine u godinu, kako vrijeme bude prolazilo, da on bude što kvalitetniji i obuhvatniji. Pitanje koje se provlači već dosta vremena, ja vas također moram to pitati, a to je problem segregacije u školama. Ja, nažalost, vjerovatno neću zvučati previše optimistično kada je taj problem u pitanju. Ja sam emotivno vezan za tu temu. Ne zato što sam bio dijete koje je išlo u takvu školu, nego zato što se tim problemom bavim više od 10 godina. Znači, prije ove pozicije ja sam bio 9 godina zastupnik u parlamentu Federacije BiH i 2 godine u državnom parlamentu. Znači, 11 godina parlamentarnog rada u kojem je jedno od mojih osnovnih tema i polja kojim sam se bavio zapravo bilo problem segregacije, diskriminacije, obrazovanja, pogotovo fokusirano na pojavu, ja bi je nazvao diskriminatorku, segregirajuću, kakvu god, dvije škole po jednim krovom. Ja moram biti otvoren i reći, nažalost danas u Federaciji BiH apsolutno ne postoji spremnost, prije svega dva kantona, to je Hercegovačko-neretvanskog i Srednjobosanskog kantona, da se bar počne rješavati to pitanje. Zbog čega je to tako, teško mi je odgovoriti. Ja čak ne mogu da nađem ni jedan racionalan razlog zašto bi neko kočio proces integracije. Pa iskreno da vam kažem, ne da ima tu malo politike. Taj problem nije nastao zato što su to djeca ili roditelji htjeli. Taj problem nije nastao zato što su to htjeli nastavnici. Taj problem je nastao što je u određenom trenutku to htjela politika koja je u tim sredinama htjela i preko obrazovnog sistema da kontroliše određene procese. Mi smo nakon presude Osnovnog suda u Mostaru prošle godine, to je bilo negdje oko 1. maja prošle godine, 3 mjeseca, iako ta se presuda odnosila na nadležno kantonalno ministarstvo koje je bilo dužno da poduzme nešto i da riješi taj problem, mi smo osjetili odgovornost da pomognemo. Mi smo 3 mjeseca u ministarstvu, cijeli tim ljudi je radio na izradi preporuka i mjera za ujedinjenje odgojno-obrazovnih ustanova u Federaciji BiH. Mi smo napravili dokument na preko 30 stranica u kojem je od analitičko-pravne analize, od nastanka problema, zakonodavstva, legislative,
međunarodnih obaveza Bosne i Hercegovine, potpisanih sporazuma, obaveza koji proističu iz članstava u međunarodnim organizacijama i svega ostalog, izanalizirali cjelokupan problem, nakon toga dali praktično konkretno rješenje koje se može implementirati bukvalno u jako kratkom vremenskom periodu. I znate šta se desilo nakon toga? Podijelili smo, usvojili na koordinaciji taj dokument, podijelili, poslali kantonalnim ministarstvima, praktično dali im, ako ništa, ideju u kojem pravcu bi se moglo ići, i godinu dana niko ništa u vezi s tim ili u vezi bilo s čim drugim nije radio. I zato kažem, nažalost danas ne postoji spremnost da se taj problem riješi, pokušavaju se bukvalno tražiti razlozi tamo gdje ne postoje. A rješenje je vrlo jednostavno. Znači, niko ne osporava pravo nikome na njegov materni jezik i izučavanje tog jezika. I vrlo je lako, ukoliko se svi zajedno usaglasimo, da konačno definišemo šta je nacionalna, šta je jezička grupa predmeta. Ali ne da pod nacionalnu jezičku grupu predmeta jedni drugima poturamo i podvaljujemo da, ne znam, fizika, hemija, biologija, matematika, ne znam ti, koji drugi predmet bude nacionalna jezička grupa predmeta, jer na kraju ispade da djeca ne mogu trčati zajedno na časovima tjelesnog odgoja, ili ne znam, da je fizika na bosanskom, hrvatskom, srpskom jeziku drugačija u odnosu, ili da su prirodni zakoni, ne dao Bog, drugačiji na jednom odnosu na drugi jezik. Znači, vrlo jednostavno, pod nacionalnu jezičku grupu predmeta treba i mogu da pripadaju materni jezik i književnost, geografija, istorija, historija ili povijest i eventualno vjeronauka. Sve ostale predmete, nema nikakvog razloga da djeca ne pohađaju zajedno. Znači, napraviti nastavni plan i program i organizovati nastavu tako da djeca ova dva, tri ili četiri predmeta izučavaju u skladu sa svojim vjerskim, etničkim, nacionalnim ili svakim drugim backgroundom, a 80, odnosno 90% nastave da provode zajedno u izučavanju zakona koji su isti na svim jezicima u cijelom svijetu, pa ne vidim zašto ne bi bili isti i u Bosni i Hercegovini. Ali jednostavno kažem, ne postoji volja. Pazite, dotle se ide, ja sam bio u maju mjesecu u posjeti Stocu. Tamo smo simbolično dijelili kruške i jabuke djeci koja su izlazile iz jedne zgrade na dva različita ulaza, odnosno izlaza, potpuno podijeljeni, fizički odvojeni, djeca kojima čak ni zvono ne zvoni u isto vrijeme, da se ne do Bog ne bi sreli pauzama, koji nemaju čak ni zajedničkih van nastavnih aktivnosti, koji nemaju zajedničke ekskurzije, koji nemaju zajedničke obilaske, koji ništa zajedničko nemaju. I sad zamislite tu djecu koja objektivno žive u multietničkim sredinama, ali nažalost ona ne žive jedna s drugim, oni žive jedna pored drugih. I vi tako dijete praktično od vrtića odgajate kroz cjelokupni, pokušavate ga spriječiti u nečemu što je neminovno. To dijete će se, ako ništa, na fakultetu sresti sa drugim, uslovno rečeno, i drugačije. To nas unazadi za nekih 20 godina minimum. To je strašno i zaista ja ne mogu, više ono, pod kožu ne može da mi uđe da institucije države, međunarodne institucije, jednostavno kao da su se pomirile i praktično više ništa po tom pitanju ne rade, osim Vijeća Evrope i šefice Ureda Vijeća Evrope u BiH, gospođe Marianne Hennessy, koja objektivno i ona i Ured Vijeća Evrope zaista, zaista čine konkretne efikasne napore u odnosu na neke druge koji bi se također trebali priključiti, a reću ko su ti drugi, prije svega OSC, koji je jednim dijelom iz najboljih namjera i učestvovao u kreiranju takvog sistema kao privremenog prelaznog rješenja. Prije svega također kancelarija Ureda Evropske komisije Evropske unije u BiH i naravno Ured OHR-a. OHR niti Daytonom, niti bilo čim drugim nije definisan kao nije mi posmatrač prilika i kretanja u Bosni i Hercegovini, da ga uporedim sa plavim šljemovima 1991. ili 2. godine. OHR je tu da implementira Daytonski mirovni sporazum. Segregacija je nešto što nije u skladu ni s Daytonskim mirovnim sporazumom, niti s bilo kojim od ustava unutar ove zemlje. S obzirom da država Bosne i Hercegovine, nažalost, nema mehanizma da sama sebe brani i štiti svoj sistem unutar sebe, upravo zato i postoji kancelarija visokog predstavnika i ona nije tek onako zamišljena, niti njena funkcija u BiH. Tako da, bez obzira na sve, mi nećemo odustati,
Mi ćemo koristiti sve mehanizme poluge u ovom trenutku, najviše što možemo da radimo, s obzirom da nemamo nadležnost da to implementiramo, sprovedemo je javni pritisak, javni govor i nazivanje pravim imenom stvari koje se dešavaju u ovoj zemlji. Mi ćemo naš pritisak i dalje nastaviti u cilju rješavanja ovog problema. Malo ćemo preći na visoko obrazovanje, tiče se provođenja bolonjskog procesa. Dokle je Bolonja u Bosni i Hercegovini, kada će taj, po navodnim znacima, stari režim, do kada mu je rok da ga Bolonja u potpunosti zamijeni? Znate šta, Bolonja je u potpunosti u jednom segmentu zaživjela i u Bosni i Hercegovini, a pogotovo u Federaciji BiH. Koliko ste vi zadovoljni provođenjem Bolonje? Pa sad ću vam reći, mislim, prvo mi smo i u bolonjsku reformu, kao i reformu osnovnog obrazovanja, odnosno prelasa osmogodišnjeg na devetogodišnjeg, prešli i ušli grlom u jagode. Znači, niti su postojale analize, niti pripreme, niti neki period adaptacije i tako dalje, nego se sa super idejom došlo, odmah se prihvatilo i krenulo bez da se izvršile određene pripreme. Kod Bolonje u Federaciji BiH je prvi i osnovni problem što mi imamo praktično 6 javnih univerziteta u 5 kantona. To sam upravo htjela pitati za univerzitete. Kada će se desiti jedan univerzitet i kako vi uopće reagirate na univerzitete poput onoga u Kiseljaku, Travniku, usporedbi sa Sarajevom? Trenutno sam na javnim univerzitetom. Kad su pitanju javni univerziteti, mi ih imamo 6 u 5 kantona, odnosno 5 sredina. Znači, i ono što je problematično za implementaciju Bolonje je to što oni jesu primijenili Bolonju. I oni idu u ono trociklični sistem studiranja i sve ono što ostalo ide uz to. Međutim, šta je problem? Svi ti 5 kantona imaju različite zakone o visokom obrazovanju. Imate srodni studij ili identičan studij iz jednog, odnosno drugog kantona, nemaju isti broj predmeta, nemaju isti nastavni plan i program, nemaju čak isti broj trajanja godina studija. I mi smo došli u jednu apsurdnu situaciju da mi, jedan od osnovnih postulata Bolonje je zapravo mobilnost i nastavnog i studentskog kadra. Međutim, tu mobilnost danas je lakše ostvariti vani nego unutar Federacije BiH. Jer imamo apsurde da je, recimo, identičan ili srodni fakultet u Tuzli, Sarajevu ili Bihaću, Mostaru, ima za isti studij različit broj godina trajanja studija, ima različit nastavni plan i program i praktično je nemoguće, skoro pa nemoguće, jednostavan i bez problema prelazak iz jednog kantona, odnosno jednog univerziteta na drugi, iako su i jedan i drugi javni. Drugi problem potpuno, koji je puno veći od svega ovoga, još uvijek su privatni univerziteti i fakulteti u Bosni i Hercegovini. Upravo pogotovo, ta relacija, koliko predstavlja pogotovo, problem? Pa, da li možda mislite da privatni diskredituju državne fakultete? Zavisi gdje. Ja moram reći da recimo kanton Sarajevo, Tuzlanski kanton, ne znam, koji imaju ne veliki, ali neki broj privatnih univerziteta i fakulteta, oni su po priličnom sistemu, jer djeluju po zakonu koji je kantonalni zakon o visokom obrazovanju, potpuni nadzor nad njima ima kantonalno ministarstvo, inspekcije i sve ono ostalo što ide. Mi smo imali problem, pazite, u Srednjoj Bosni je bilo 12 privatnih visokoškolskih ustanova, 3 ili 4 univerziteta, koja su praktično do januara mjeseca ove godine, a godinama egzistiraju, djelovali bez usvojenog uopšte zakona od strane kantonalne skupštine. Znači, otvoreno se postavlja pitanje prethodnih godina ko je vršio nadzor nad tim visokoškolskim ustanovama, po kojim zakonima su oni radili, mislim, i sve ono ostalo što se tiče toga. Koja inspekcija je vršila nadzor, koji su standardi normativi koji su oni primjenjivali. A pogotovo kada čujete da neki od tih fakulteta bar su imali ranije u stalnom radnom odnosu manje ljudi nego što je prstiju na jednoj ruci, to je onda zaista problem koji mislim, da se svi zabrinemo dugoročno šta će to proizvesti u našoj zemlji. I ponovo se vraća. Nažalost, to je omogućeno tim što je nadležnost obrazovanja praktično u 100% procentu smještena na kantonalni nivo. I sutra vam bilo koji od kantona u Federaciji BiH može otvoriti 10 univerziteta, fakulteta i mogu izdavati diplome koje će biti validne na tržištu, u tržištu Bosne i Hercegovine, a bez ikakvog nadzora i kontrole od strane viših nivoa. Zato ja kažem, nije suština ovdje centralizacija, ovdje je suština sistema. Neka kanton ima ingerencije nad obrazovnim procesom, ali dajte da imamo zajedničke zakone, zajednička pravila i zajedničke kontrole svega toga, pogotovo u visokom obrazovanju, jer to može proizvesti nesagledive posljedice za, ne samo za Federaciju BiH, za državu, nego za cijelu regiju.